Dobar dan, mi smo učenici 6. razreda osnovne škole Sesvetska Sopnica. Vlastiti dom kao izvor zaraze tema je koju smo izabrali za ovu smotru biosigurnosti i biozaštite. Ova nas je tema posebno zainteresirala jer znamo da se bakterije nalaze svuda oko nas. Posebno nas je zanimalo gdje u našem domu možemo pronaći najveći broj bakterija, te smo proveli istraživanje koje to dokazuje. Cilj našeg istraživanja bio je utvrditi na kojima od odabranih mjesta u kući ima najveći broj različitih kolonija, bakterija te kako one izgledaju, a pretpostavka je da je najviše bakterija u spužvici za pranje suđa i da u umivaoniku ima više bakterija nego na dasci WC školjke. Materijale koje smo koristili su fiziološka otopina kojom smo nakapali sterilni štapić te smo pomoću njega uzimali uzorke s različitih mjesta u kući. Prethodno uzete uzorke nasadili smo na hranjivu podlogu te smo podlogu ostavili na mračnom mjestu i sobnoj temperaturi. Posebno smo pažnju obratili na higijenu te smo koristili zaštitne rukavice, 70% alkohol za dezinficiranje podloge. Uzorke koje smo uzorkovali jesu PC daska, umivaonik, kuhinjska spužvica, polica frižidera, mobitel, jastuk, sobna kvaka te daljinski upravljač. Rezultate smo pratili 3 dana, a bilježili smo koliko svaki uzorak pokazao kolonija i opisivali smo svaku koloniju, njezinu boju, oblik, veličinu, obrub te prozirnost. Na primjer, WC daska 3. dan pokazala je 4 kolonije. Prva je okrugla, bijele boje, srednje veličine, glatkog ruba. Druga je velika, nepravilnog oblika, poluprozirna, bijele boje. Treća je nepravilnog oblika, žute boje i četvrta su sitne bijele točkice. Također smo primijetili da je spužvica već 1. dan pokazala najviše bakterija u samo jednoj koloniji, dok su daljinski upravljač i jastuk pokazali najmanje promjena. Na mobitelu smo primijetili da ima najviše kolonija i to čak 5. A tokom istraživanja smo osjetili neugodan miris kod police frižidera i kuhinjske spužvice. Kada bi usporedili umivaonik i WC dasku, vidjeli bi da imaju jednak broj kolonija, ali umivaonik ima veću površinu ispunjenu bakterijama od WC daske. Na osnovu dobivenih rezultata zaključili smo da sve površine u našem domu nastanjuju bakterije, da kuhinjska spužvica sadrži veći broj bakterija, da više bakterija možemo pronaći na umivaoniku nego na WC dasci, što je potvrdilo našu pretpostavku, da na jastuku i daljinskom upravljaču možemo pronaći najmanji broj kolonija i da na mobitelu možemo pronaći najveći broj kolonija. Mi nismo utvrdili o kojim je bakterijama riječ, niti znamo jesu li one štetni za naše zdravlje ili nisu, ali znamo da ako održavamo osobnu higijenu, kao što je redovito i temeljito pranje ruku, redovito mijenjanje ili iskuhavanje kuhinjske spužvice, pranje voća i povrća i termička obrada hrane, umanjujemo mogućnost zaraze mikroorganizmima koji se nalaze svuda oko nas. Ovim putem zahvaljujemo Petri Zelčić, učenici 6. razreda koja je sudjelovala s nama u izradi ovog istraživanja. Hvala na gledanju i lijepi pozdrav!